Neobično hladno vreme za početak proleća sa čestim padavinama negativno utiče pre svega na hronične bolesnike. Građani se uglavnom žale na bol u zglobovima i kičmi. Mene bol u zglobovi, pa onako i ne smetaju. Pričam grudima ovako nekada, neku nezgodu, ali povremeno kad je vreme. Kičma me boli i tako. Lekari kažu da su posebno kardiovaskularni bolesnici osetljivi na nagle promene vremena, ali i asmatičari. To su pacijenti kojima se nikada ne preporučuje kad je hladno, znači u tim jutarnjim časovima da izlaze, ako baš ne moraju, znači da sačekaju par sati nakon tih jutarnjih ipak nižih temperatura koje su ovih dana čak i blizu nule, da ne izlaze napolje. Isto tako, ono što možemo da kažemo, ove promene vremena, ne samo hladno vreme, nego vlažno i kišovito vreme, isto tako utiče na naše pacijente sa respiratornim, hroničnim respiratornim oboljenjima. To su prvenstveno pacijenti koji boluju od bronhijalne astme i hronične opstruktivne bolesti pluća. Kada su u pitanju poljoprivredne kulture, stručnjaci kažu da je u slučaju snega voće najviše ugroženo, dok ratarskim kulturama pogoduje veća vlažnost zemljišta. Svakako da su ove padavine dobre da se poveća ta zaliha zimske vlage, da te kulture imaju uslova za taj početni razvoj dobar, međutim, zavisit će mnogo od padavina, od količine i rasporeda padavina u samoj vegetaciji i dosta će zavisiti i od visine temperatura. Iako je proleće na vratima, zimske službe komunalnih preduzeća još uvek su pripravne za eventualne intervencije, s obzirom na to da je sneg provejavao protekle noći u Sremu. Prognostičari Hidrometeorološkog zavoda kažu da nas očekuje suvo vreme tokom predstojećeg vikenda bez padavina. Sremu će u subotu prije podne biti malo i umereno oblačno, suvo, a jutarnja temperatura od minus 4 do minus 1, najviša dnevna od 7 do 9 stepeni. Posle podne očekuje se povećanje oblačnosti, ali će se također zadržati suvo vreme. Vozačima se savjetuje oprezna vožnja zbog klizavih kolovoza, a hroničnim bolesnicima da redovno uzimaju terapiju i prate savete lekara.